I danas je sa nama Dragan Stojanjelović, koji će nam nešto više reći o etimologiji i značenju lokalnih naziva balkanskih neoromana. Sada sa zapada krenimo na istok Balkana, tačnije na istok Srbije i severozapad Bugarske, gde danas takođe žive Rumuni, koje mi uobičajeno kako u naučnoj literaturi, tako i u svakodnevici nazivamo Vlasima. Srednjevekovni istoriografi ih nazivaju Mežanima ili Mizijicima, po rimskoj provinciji Meziji, koja se prostirala na teritoriji današnje Bugarske i Srbije. Evo šta o njima svedoči Dimitrije Kantemir, vladar Moldavije u svojoj moldovlaškoj istoriji iz 1714. godine. Svedočeći na osnovu iskustva, nalazimo da je rumunski rod danas rasejan u 6 područja: Moldavija, Muntenija, Besarabija, Transilvanija, Mezija i Epir iz Grčke. Mezija je niz obalu Dunava od Đerdapa do Ponta. U njoj su gradovi, gradići i sela puna Rumuna, pomešano sa Turcima i sa Srbima, a popreko prema jugu do planine Balkan. Prema tome, ova Vlaška koja se nalazi u Meziji je deo stare Dakije, dok su njeni stanovnici ostaci Rimljana koje je imperator Aurelijan, kako smo rekli, preselio iz Dakije u Meziju. Na istoku naše zemlje u istočnoj Srbiji za ove ostatke Rimljana, kako svedoči Dimitrije Kantemir, je vezano nekoliko lokalnih naziva kao što su Vlasi Ungureani, odnosno ugarski Vlasi, koji naseljavaju prostor između Morave, Peka i Homolja. Ovaj lokalni naziv Ungureani srećemo i kod Rumuna preko Dunava, što i nije čudo s obzirom da znamo da su tokom srednjeg veka ovo bili prostori kojima su vladali Ugari, dok je severno od Dunava postojala Ugrovlahija, odnosno današnja Oltenija u Rumuniji. U Rumuniji Ungureanima nazivaju još gorštaki iz planinskih i šumovitih krajeva Transilvanije, a kada krenemo istočno od Homoljskih planina naići ćemo na Vlahe Bufane u Poreču, to je znači tamo okolina Majdanpeka, Donjeg Milanovca, u Negotinskoj i Timočkoj krajini i dalje na istoku ka Vidinu. Nailazimo na Rumune, odnosno Vlahe Carane, čije lokalno ime potiče od reči cara, latinski tera, što na rumunskom jeziku predstavlja široku odrednicu za zemljoradnika caran, zatim nazive koji se odnose na zemlju od države cara, ziratno zemljište carna i tako dalje. Ovi Rumuni nazivaju se još i Câmpenji, od Câmpu, latinski kampus, polje, što znači Vlasi ravničari. U Vidinskom kraju, znači u Bugarskoj, srećemo još jedan lokalni naziv, Padurenji, odnosno ljudi, šume i gore. Svi ovi Vlasi između Morave, Dunava, Rtnja i dalje do Vidina sebe na svom maternjem jeziku nazivaju Rumnji, što prosto prevedeno znači Rumuni, a u Rumuniji i Moldaviji ih nazivaju Romanji Timočeni, odnosno Rumuni Timočani. Šta je sa lokalnim nazivima kod Rumuna u Rumuniji i Moldaviji? Severno od Dunava, na teritoriji jedinih državotvornih Vlahija, Rumunije i Moldavije, takođe ćemo naići na niz lokalnih naziva, nazivi Carani i Bufani, odnosno Carani i Bufeni, na koje smo nailazili kod nas u istočnoj Srbiji. Takođe nalazimo i severno od Dunava kod Rumuna u našem i rumunskom Banatu. Inače se pod ova dva naziva podrazumevaju doseljenici iz Oltenije koji su se naselili u Banat. Da li ste znali koji se narodi još uvek nazivaju Rimljanima? Tokom naših prethodnih emisija smo videli kako su nastali neoromani i ko je sve od naroda nazivao sebe Rimljanima, smatrajući sebe direktnim naslednicima Rimske imperije. Danas jedini koji u čitavom romanskom svetu, koji se prostire na evropskom i južnoameričkom kontinentu, sebe nazivaju Rimljanima, jesu Rumuni, Vlasi, odnosno Cincari. Na svom maternjem jeziku bilo da sebe nazivaju Roman, Ruman ili Arman, što dolazi od Romanus, znači Rimljanin, svrstavajući sebe na taj način u pripadnike rimsko-romejske civilizacije. Pored pomenutih balkanskih neoromana, u romanskom svetu imamo još jedan narod koji sebe naziva Rimljanima. Reč je o retoromanima,
romanizovanom keltskom plemenu Retima koji danas naseljavaju južni deo Alpa na teritoriji današnje Švajcarske i Italije.